Pitanja i odgovori. Fetva Jemin je povjerenik za fetve. On po ovlaštenju Rejsul Uleme, koji ima funkciju vrhovnog muftije islamske zajednice, odgovara na postavljena pitanja iz oblasti islamskog prava i komunicira sa javnošću u navedenom domenu. Fetva Jemina imenuje Rejsul Ulema. Za ovu funkciju potrebno je visoko islamsko obrazovanje u oblasti islamskog prava. Na pitanja odgovara Fetva Jemin islamske zajednice dr. Ahmed Efendija Purdić. Trudna sam 4 mjeseca. Da li trebam dati sadekatul fitr za nerođenu bebu? Sadekatul fitr je vađb, to jest vjerska obaveza bliska farzu. Svakom muslimanu i muslimanki koji preko osnovnih životnih potreba posjeduje vrijednost nisaba u cijeloj svojoj imovini. Osoba je dužna dati sadekatul fitr za sebe i one koje izdržava, uključujući i maloljetno dijete. Nije obavezna dati sadekatul fitr za nerođeno dijete, ali ako se da, sevap je. Uzvišeni Allah dželešanuhu je rekao: "Inna la nudiju ajra man ahsana amala." Mi doista nećemo dopustiti da propadne nagrada onome koji je dobra djela činio. Ako čovjek zapusti Ramazan i nakon nekoliko dana preseli na ahiret, da li su njegovi nasljednici dužni za njega platiti zekat i sadekatul fitr? Ukoliko je umrla osoba bila obavezna izdvajati zekat na svoju imovinu i oporučila je da nasljednici izvrše tu obavezu iz nasljedne mase, oni su obavezni to i učiniti. Ukoliko nema takve oporuke, lijepo je da nasljednici izvrše obavezu umrloga i na taj način ga oslobode duga prema uzvišenom Allahu. Što se tiče sadekatul fitra, lijepo je da ga za umrloga daju njegovi nasljednici, jer je već bio nastupio Ramazan. Međutim, to nije obaveza, budući da obaveza izdvajanja sadekatul fitra nastupa krajem Ramazana. Ukoliko je osoba dužna dati sadekatul fitr, kako će postupiti ako i sama dobije sadekatul fitr, prihvatiti ili ne? Kao pripadnici organizirane islamske zajednice, dužni smo poštovati institucionalna rješenja, odnosno držati se principa organiziranog prikupljanja i raspodjele zekata i sadekatul fitra na temelju odluka nadležnih organa islamske zajednice, a što je u skladu sa propisima islama i općim interesom muslimana u ovim krajevima. Individualno udjeljivanje prema vlastitom nahođenju i procjeni, nakon osnivanja Bejtul Mala i fetve našeg vjerskog autoriteta da se zekat i sadekatul fitr prikupljaju u Bejtul Mal, nije ispravno postupanje. Uz to šteti interesu zajednice i podriva njeno jedinstvo. Pravo je ulul emra, to jest nadležne islamske vlasti, da odredi prioritete među korisnicima sredstava zekata i sadekatul fitra. Prema tumačenju našeg mezheba, korisnici sadekatul fitra identični su korisnicima zekata.